Bosna postaje Bosno, o tome kako Dejtonije prevara, o tome kako je bosanska politika spremno dočekala sve izazove koji se pred nju stavljaju, o tome kako nešto u Bosni ide nabolje i kako je bošnjački narod sve jači. Ja vama, nažalost, tu priču ne mogu ispričat. Mislim da smo na samom dnu, da nema gore i ne može biti gore nego što je danas. Državnom i federalnom televizijom vladaju srpsko-hrvatski lobi. Bošnjace preko tog okupiranog medijskog sistema sataniziraju. Uprkos tome, to uvijek treba ponavljati hiljade i hiljade puta ponavljati, uprkos tome što Bošnjaci uporno iskazuju svoju volju zajedničkim životom, uprkos tome što jedini Bošnjaci nisu imali etnonacionalnu huntu ili etnonacionalnu nakanu u vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu, Bošnjaci nisu rušili crkve, Bošnjaci nisu protjerivali one koji su različiti, Bošnjaci su uprkos teškim iskušenjima istrajavali na komšiluku, na multietničkom skladu, borili se da se prevaziđe ono što je na nas učinjeno sa tom agresijom.